Ove godine za putnu infrastrukturu u Pirotu iz gradskog budžeta izdvojena su 3 miliona evra. Svi radovi odvijaju se po planu i programu, kaže direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Trenutno se asfaltira krak u selu Gradašnica, dok će krak u ulici Kapetana Karanovića i Kosmajskoj biti asfaltirani posle zamene vodovodne mreže. Ono što predstoji pored Kosmajske ulice, tiče se vodovoda, je upravo taj krak Kapetana Karanovića gdje su oni također već krenuli sa zamenom vodovodne mreže. I jedna ulica u selu Veliki Suvodol, gdje također postoji potreba za zamenom njihove mreže, tako da tu čekamo njih. A što se tiče radova u selima nadalje, do kraja ove sezone očekuje nas asfaltiranje dela puta ka groblju u selu Cerova, zatim još jedan sokak u Poljskoj Ržani, pomenuti Veliki Suvodol, zatim uspon takozvana Praskovica prema selu Držina. Ekipe ovog javnog preduzeća nadziru radove i na rekonstrukciji zgrade Doma vojske, a rok za završetak zbog dodatnih radova rekonstrukcije sale će biti produžen, kaže Svilarov. Radi se i na projektima rekonstrukcije Balon hale i škole u Temskoj, ali i na izmeni projekta za izgradnju zgrade hitne medicinske pomoći. Trenutno radimo na projektu rekonstrukcije Balon hale kod Mlekarske škole, zatim za projekat takozvani Temsko 1, to je rekonstrukcija škole u Temskoj za potrebe nekog naučno-istraživačkog kampa i slično. Tim projektom će gradska uprava konkurisati u prekograničnoj saradnji i dobili smo zadatak od pre neki dan od gradske uprave i gradonačelnika da izvršimo reviziju i obnovu građevinske dozvole za zgradu hitne pomoći, s obzirom da je taj projekat rađen 2020. godine, dakle 3 godine važi dozvola, ona ističe ovih dana negde u novembru mjesecu i mi ćemo pristupiti do kraja godine izmeni te građevinske, odnosno obnovi dozvole i izmeni predmera i predračun radova s obzirom da je došlo do pomeranja cena materijala. Za uređenje atarskih puteva na teritoriji Pirota iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno je 9 miliona dinara. Radilo se u 15 sela. Svilarov za iduću godinu najavljuje veća ulaganja za uređenje atarskih puteva.